Što se tiče Aquane, mi imamo sve dogovoreno. Razgovarali smo sa svim dužnicima Aquane. Dogovorili smo način otplate dugova. Na taj način da nam ostane neka 2 miliona koja možemo uložiti u i gradski olimpijski bazin Aquanu, da jednostavno obnovimo one dijelove koje je potrebno da to bude stabilnije preduzeće. Ne mogu reći da bude stabilno, stabilnije, da, jer potrebno je vrijeme. Međutim, mi smo sada u fazi da 30 dana predsjednik nema svog pečata. Ja sam prihvatio da on kaže želi novi pečat i to, ali ne da taj proces traje 30 dana. Danas je tačno 120 dana kako predsjednik Skupštine nijedan akt nije potpisao. Dakle, imali smo blokadu 95-6 dana Skupštine, ne održava se, Skupština se održala, ali imate narednih 30 dana da nijedan dokument nije potpisan. Tako da mi u ovoj fazi... Kako to kašnjenje sada ugrožava cijelu priču? I dokad se može kasniti? Ugrožava. Ugrožava jer svaki dan vam je novi dug i svaki dan vam je nova obaveza. I vrlo je važno to presjeći. Zatvorite određeno dugovanje, da vaši dužnici vide da postajete stabilni, da ste izmirili jedan dio obaveza, onda oni stiču povjerenje opet u Aquanu, radnici stiču povjerenje. Ovako je sve vrlo izazovno i vrlo... Ovdje je dan ko godina. I svaki ozbiljan čovjek, investitor, preduzetnik, gradonačelnik, načelnik, predsjednik skupštine zna da je vrijeme novac. I nije bez veze ta izreka. Vrijeme je novac. Znači, danas ono što uradite je mnogo vrijednije nego sutra. Odluka koju danas donesete vrijedi mnogo više nego ona odluka koju čekate 3-5 dana. Mi ovdje čekamo već 120 dana. Mi smo pitanje Aquane da se riješi kandidat u februaru. Gubimo na vremenu, ali to je njihov vid obstrukcije. To je klasični vid obstrukcije. Pečat može biti gotov za dan, dva. Mi čekamo 30 dana, skupština mogla biti u aprilu. Čemu obstrukcije? Šta je interes? Interes je da sve kolabira. Interes je da sve bankrotira. Interes je da se ništa ne usvoji, maksimalno koliko je moguće. A da to ne bude toliko javno vidljivo, kako bi se medijski spinovalo da je Draško Stanivuković kao gradonačelnik nesposoban. Što ne može da stoji kao činjenica, jer smo pokrenuli neke od najvažnijih projekata. Zašto čekamo sjednicu 90 dana? Pa nema razlog. Zašto ona nije bila u maju? Trebala biti. Nije bila ni u junu. Bila je tek u julu, ali evo i augusta bez jedne odluke koja je potpisana. Znači, mi smo imali sjednicu, ali kao da je nismo imali, ako ne ide kroz službeni glasnik. Moram i ovo reći, to nije prvi put. I kad je sjednica bila u februaru, mi čekamo sekretara Skupštine i predsjednika po 2-3 sedmice da objavi službeni glasnik. Znači, javno i tajno vas ubadaju leđa kako bi što više iskrvarili i na kraju što manje uradili za Banja Luku. Zašto je njihova želja da ja uradim što manje za Banja Luku? Biću iskren, ne zato što oni ne vole Banja Luku. Ja mislim da oni vole Banja Luku, ali vole samo pod uslovom da oni uzimaju vode i da Banja Luka bude njihova. Ako neko drugi upravlja, onda su spremni da unište Banja Luku da bi pokazali da taj čovjek ne zna, da bi Banja Luka se vratila u njihove ruke. Ja mislim da sam ja jedan siguran partner za nacionalnu politiku, jedan pouzdan čovjek za Republiku Srpsku, jedan stabilan gradonačelnik koji je uvijek spreman da sve političke razmirice prevaziđe ako su u pitanju važne teme i sve, a neki drugi nisu. I mi smo to pokazali. Pa evo, ja sam dao ultimatum, znači, ako to mogu nazvati ove sedmice, ako ne bude, mi idemo u peticije za opoziv, to jest za smjenu predsjednika Skupštine koju ćemo zvanično kandidovati na Skupštinu. Skupćemo na hiljade potpisa građana. Ja ne znam na koji način da... Ja ne mogu njega... Moram izvršiti pritisak, ali ja njega ne mogu... Znači, nisam ja njemu direktno nadređen. On ima svoju autonomiju koju crpi iz Skupštine grada. Nažalost, skupštinska većina toleriše njegov nerad ili podržava njegov nerad. Ali se radi o tome da... Pa znate da je taj elaborat rješenja pitanja Aquane na 92 strane. Znači, neko je sjedio 92 strane, pripremio. Sjedio sa dužnicima, sjedio sa dobavljačima, sve smo pripremili, sjedili sa radnicima, sve uradili, sve imamo. A čekate nečiji pečat i potpis 120 dana. Dakle, šta je teže? Samo parafirati ili sve to pripremiti? I mi sve to pripremimo 100 puta prije njih. Tako da, ja se nadam da dovoljno jasno, iskreno pričam i stvarno je to tako. Dakle, ja ovo ne govorim da bi neko poslije ovog intervjua više volio mene, a manje volio nekog tamo predsjednika. Nego ovo su stvarno činjenice. Ja ne znam zašto to njima treba. U meni mogu vidjeti čovjeka koji Banja Luku može odvesti tamo gdje treba, to je budućnost. Međutim, oni su odlučili da sam ja za njih najgori. Nemaju puno argumenata, moraju ih izmišljati. Onda oni namjerno opstruišu kako bi pravili određene teme.